Ne usklađivanje studija sa potrebama tržišta rada rezultira deficitom visoko kvalifikovanog kadra u mnogim oblastima, kažu u niškom DSS-u, i dodaju da studiranje ne sme biti privilegija bogatih. Smatramo da bi trebalo da se ministarstvo uključi u tu priču i da se napravi neka vrsta testiranja. Dakle, da se svake godine onda beru diplomci, na primer, sa državnog ekonomskog fakulteta i sa privatnih ekonomskih fakulteta. Dakle, da se radi jedan univerzalni test sa istim pitanjima za sve, da se saberu bodovi i da se predstave rezultati. I onda se kaže, studenti sa tog i tog fakulteta su ostvarili tu i tu prosečnu ocenu, dok studenti sa nekog drugog fakulteta su pokazali nezadovoljavajuće znanje i to bi trebalo da utiče na proces dobijanja akreditacije tog fakulteta u budućnosti i na njegov ugled među studentima. Pa ko hoće da studira na privatnom fakultetu i da realno dođe lakše do diplome neka studira, ali treba da bude upoznat sa tim da će njegova prolaznost u budućnosti biti veoma mala. U DSS-u ističu da je Narodna skupština nedavno raspravljala o predlogu izmena u zakonu o obrazovanju i da je poslanička grupa podnela amandman koji je išao u pravcu da fakulteti treba da skladno sa svojim nastavnim programom odluče koliko je optimalni broj ispita za upis naredne godine. Takođe, DSS je podržao i odluku da uslov za upis na budžet ostane 48 bodova, kao i da se zadrži 6 ispitnih rokova.